Dobro večer, poštovani gledalci. Sutra u većem dijelu zemlje možemo očekivati umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Hercegovini se predviđa veoma sunčano i nešto toplije. Vjetar u Bosni slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Na jugu slaba do umjerena bura. Jutarnja temperatura između 5 i 10 stepeni, na jugu do 16, a maksimalna dnevna do 27 stepeni Celzijusa. Ponedjeljak se predviđa nešto stabilnije i sunčanije vrijeme. U utorak će doći do pogoršanja vremena i kišnih padavina samo na istoku Bosne. Toliko o vremenskim prilikama u našoj zemlji. Ugodan ostatak vikenda i ostanite uz program BHT1. Doviđenja!